Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedan Telering. U ovoj zemlji se više ne isplati razgovarati s političarima nego sa mladim ljudima koji nešto znači i koji mogu donijeti neke promjene u društvu. Jedan od tih ljudi je i doktor Elvedin Grabovica, direktor javnog preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovine. Dobro mi došli. Hvala, bolje vas našao. Ajde za početak da vas pitam kako ste. Odlično. Kako vi svoje slobodno vrijeme koristite? To više interesuje nego ovo poslovno. Pa, iskreno kažem, skoro da ga i nemam. A kad ga imate, osim skijanja, koliko znam? Pa, uglavnom, skijanje u stvari najviše koristim i upražnjavam zato što to je jedina stvar sport gdje mogu sa svojom porodicom skupa biti, a baviti se nečim što im treba zdravlje. Igrate li šah? Ne. Šteta. Uvodna priča, kolegica Ide Spakić. Elvedin Grabovica, doktor ekonomskih nauka i za sada je najmlađi generalni direktor javnog preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovine. Osnovao je i bio generalni direktor T3, prvog alternativnog telekom operatera u Bosni i Hercegovini. Paralelno radi na Ekonomskom fakultetu u Sarajevu, katedra za menadžment i informacione tehnologije, viši asistent. Dodatno se educirao iz oblasti menadžmenta, korporativnog upravljanja i upravljanja projektima PR-a. 2011. godine preuzeo je funkciju generalnog direktora Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Sada je na čelu najveće kompanije u regionu, koncerna Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, u kojem je zaposleno oko 15.000 ljudi. U sastavu koncerna je 7 rudnika u federaciji, rudnici Kreka, Đurđevik, Kakanj, Zenica, Breza, Gračanica i Abid Lolić. Javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine je vladajuće društvo koncerna Bosne i Hercegovine. Dr. Elvedin Grabovica preuzima Elektroprivredu opterećenu s gubitkom od 16,3 miliona maraka i u tom trenutku rudari upućuju ozbiljne prijetnje štrajkom. Elektroprivreda je veliko preduzeće u našoj zemlji koje sasvim sigurno treba što više razvijati. Krenulo je korak po korak i za 6 mjeseci saniran je gubitak od 16,3 miliona maraka. Na kraju 2011. godine poslovanje je završeno s dobiti od 1,5 miliona maraka. U 2011. godini, koju je karakterisala izuzetno nepovoljna hidrološka situacija, najteža u posljednjih 60 godina, a na koju objektivno nije moguće utjecati, javno preduzeće Elektroprivreda ostvarila je između ostalog rekordan prihod od 958,5 miliona maraka, veći za 73,4 miliona ili 8% u odnosu na 2010. A gubici na nivou koncerna sa 88 miliona smanjeni su na 45 miliona maraka. S ostvarenim prihodom od 958,5 miliona maraka, Elektroprivreda Bosne i Hercegovine je u 2011. godini zadržala poziciju vodeće kompanije u Bosni i Hercegovini. Što je najvažnije, zadržana je čvrsta pozicija lidera u proizvodnji električne energije u Bosni i Hercegovini i regionu. U prošloj godini, prvih 6 mjeseci, ostvarena je dobit od 6,23 miliona maraka. Godina je okončana s dobiti od 7,1 milion maraka, ukupnim prihodom od 926 miliona. I za kraj da spomenemo možda neke od planova. Tako su, recimo, intenzivirane aktivnosti na pripremi izgradnje novih objekata. Planirana izgradnja 11 objekata, 2 zamjenska termobloka u termoelektranama Tuzla i Kakanj i novi objekti iz obnovljivih izvora energije, hidroelektrane i vjetroparkovi, a raspisan je javni poziv za izbor projektnog partnera za zajedničko ulaganje u izgradnju bloka 7 u Tuzli. Plan za ovu 2013. godinu je i početi izgradnju hidroelektrane Branduk, malih hidroelektrana na Neretvici, vjetroparka Podveležje. Ima još mnogo toga što bi se moglo reći. Na neka od pitanja odgovara direktno dr. Elvedin Grabovica, generalni direktor javnog preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovine. Gledate emisiju Telering. Dobrodošli. Gospodine Grabovice, jeste li kada zamišljali da ćete biti direktor, najmlađi direktor javnog preduzeća Elektroprivrede? Ne. Kako se to dogodi da čovjek koji je, evo, školovan i radio je nešto što je mimo te struke završio u Elektroprivredi? Pa generalno, kod nas uvijek u našoj zemlji je predložba da ne znam, najbolji doktor mora biti direktor kliničkog centra. Da najbolji inženjer mora biti direktor Elektroprivrede, recimo. Međutim, neki ljudi koji se za to pitali su odlučili ipak da mene predlože na mjesto kao doktora ekonomskih nauka i kao, hajde, ono popularno rečeno, tehnokratu, postoje na mjesto
predloži na mjesto direktora elektroprivrede, kao i neke druge ljude slične meni i mojih godina na neka druga mjesta, bilo je puno, jel? Boga mi, vidim da se nisu prešli, čini mi se. Pa dobro. Ali elektroprivreda je čudan jedan, jedan konglomerat. A volio bi od vas čuti šta elektroprivreda znači Bosni i Hercegovini. Pa ako kažemo da je elektroprivreda kompanija koja ima najveći utjecaj na GDP, da je kompanija koja, ne daj Bože, kad bi stala raditi, sve drugo stalo raditi, da je kompanija u kojoj radi 5000 ljudi i da je kompanija koja u sastavu koncerna ima preko 15000 ljudi, te vam cifre ipak puno, puno znači, puno govore o toj kompaniji. Pokušat ćemo malo razdvojiti koncern, o njima ćemo malo kasnije razgovarati, mada je to neodvojivi sad dio elektroprivrede, jeli, da malo razgovaramo o elektroprivredi. Naime, gospodine Grabovica, kažu da je premijer u ostavci Bugarske, Borisov se zove, čini mi se, dolazeći na posao, htio da smanji cijenu struje za 8%, kad je došao u kancelariju, rekli su mu da je struja skuplja 20%. Što vam ovo govorim? Privatizacija elektroprivrede, da li nekome, da ne budem grub, ali da li nekom idiotu pada na pamet da to privatizira, jer taj u Bugarskoj nije mogao kao premijer uticati, jer su to Česi već digli struju za 20%. Pretpostavljam da je pitanje da li neko govori, da li ima razmišljanja o privatizaciji elektroprivrede. Dakle, ako i da ima, iako odgovorno tvrdim da nema, to nije u nadležnosti uprave niti generalnog direktora elektroprivrede. To je prije svega na vladi, parlamentu i tako dalje. Međutim, ovdje se sada postavlja pitanje da li treba ili ne treba. Sad ja mogu govoriti svoje lično ime. Iskustva u Europi i svijetu su pokazala da uspješnost i efikasnost kompanije nije uslovljena vlasničkom strukturom. Dakle, da li je privatna ili je u državnom vlasništvu. Imate Deutsche Telekom koji je u većinskom državnom vlasništvu, jedna od najuspješnijih telekomunikacijonih kompanija u Europi. Također i u Norveškoj je Telekom u većinskom državnom vlasništvu. Apsolutno, ako neko želi da priča ovdje o poboljšanju uslova u energetskom sektoru privatizacije, mislim da griješi. Mislim da elektroprivreda je jedna od najuspješnijih kompanija generalno u regionu i da niko još uvijek nije ni pričao, niti se nadam da će pričati o privatizaciji elektroprivrede u narednom periodu. Malo ćemo se odvojiti od ove elektroprivrede na sekundu, samo pa ću ponovo pričati o elektroprivrede, ali znam jako dobro da ljudi koji sada gledaju emisiju, da moja majka sigurno kaže, sine, pitaj ga hoće li struja pojeftiniti. Pa ja sam očekio da što pitaš, je li struja poskupiti? Opet i to, cijena struje, poskupljenje ili pojeftinjenje je u nadležnosti FERC-a. Ja ono što mogu obećati da u ovoj godini elektroprivreda neće tražiti zahtjev za poskupljenje struje. I bitno ipak napomenuti da, evo, po zadnjim nekim analizama, struja je jedino jeftinija u Srbiji do 1. aprila. 1. aprila će biti i u Srbiji skuplja nego u Bosni i Hercegovini, ali opet jednostavno mi radimo sve druge stvari kako ne bismo upućivali zahtjev FERC-u, a i po mojim informacijama mislim da ni FERC neće donosi nikakve odluke što se tiče poskupljenja, pojeftinjenja. Teško. Ne znam očekivati. A kada ste došli u elektroprivredu, naslijedili ste gubitak. Kako je moguće da elektroprivreda ima gubitak? Pa pazite, elektroprivreda nije čisto komercijalna kompanija, nije čisto na tržištu. To je jedna uređena oblast gdje mi prezentujemo FERC-u sve naše troškove, sve naše planove. I onda FERC određuje cijenu struje i mi pored onoga što nas obavezuje zakon o privrednim društvima da pozitivno poslujemo, smo ujedno i društveno odgovorna kompanija gdje bez problema elektroprivreda može praviti profit identičan kao profit u BH Telekoma, ali bi onda bila cijena struje otprilike negdje na nivou cijene telefonskih računa.
Jer možda je interesantan podatak da je kod nas domaćinstva statistički više troši na telefon nego na struju. Uh-huh. To je stvarno tačan podatak. Uh-huh. I mi bi mogli, ali bismo da izjednačili ti uh-huh. Računi. Međutim, ukoliko se desi nešto nepredviđeno, recimo da vam nije hidrologija na planiranom nivou, porastu vam troškovi iz termoelektrana, ako vi ne korigujete ostale troškove ili ne radite na efikasnijoj prodaji, onda možete ostvariti ovaj gubitak. Mi smo zatekli činjenica kada smo došli, ja sam došao na čelo kompanije negdje kraja maja 2010. Polugodišnji gubitak je bio 16 miliona konvertibilnih maraka i onda smo mi potrudili se cijela uprava i nadzorni odbor da izvršimo racionalizaciju troškova, iako smo morali povećati cijene uglja kroz bonifikaciju takozvanu. Uspjeli smo tu poslovnu godinu završiti pozitivno. I evo, i ovu 2012. smo, moram istaći, jedina kompanija u širijem regionu koja je pozitivno poslala. Gospodine Grbavica, koliko u Bosni i Hercegovini se proizvode električne energije, a koliko je potrebno Bosni i Hercegovini električne energije? Pa mi generalno trenutno imamo, jedna smo od rijetkih elektroprivreda koja ima višak, pa izvozimo i upravo tu ostvarujemo taj profit. Prilike nekih 20% energije mi izvozimo i to je u stvari jedna od najvećih izvoznika generalno u Bosni i Hercegovini. Sad ima dosta, često se u zadnje vrijeme govori, ne znamo, recimo vjetroelektranama. Ima li želje, ima li volje, ima li pogodnosti u ovoj državi da se napravi vjetroelektrane? Ima želje, ima i pogodnosti, ima i planova i pravit ćemo ih. Mi u našim planovima trebali smo nekad krajem godine započeti pripremne radove, pristupne puteve i tako dalje, izgradnju trafostanica, da bismo instalaciju vjetroagregata počeli početkom 2014. godine i time trenutno smo u fazi zatvaranja financijske konstrukcije sa KFM i ostalim međunarodnim financijskim institucijama kako bismo krenuli taj posao i nadam se da ćemo ga uspješno završiti 2014. A Europska unija, Europa inače podržava sunčevu energiju. Ima li planova za sunčevu energiju, osim ovo što je negdje bilo oko Tuzle u Kalesiji da je neko pokušao raditi? Vidite, imaju i poticaj namijenjeni za tu svrhu. Međutim, mi ovdje ipak moramo, i dobra je prilika obzirom da sam na mediju kao što je vaš, da istaknemo značaj hidropotencijala. Mm-hmm. Jer ipak sve to o čemu pričate, tačno da u Njemačkoj, ajde, odgovorite mi za ovu sunčevu energiju, reklamni blok, pa ćemo onda na hidro. Tako sam planirao. Naravno, u plan su, međutim, za solarnu energiju ipak su obzirom sto manji kapaciteti zainteresirani i treba prepustiti privatnoj inicijativi, privatnom sektoru. A mi trebamo prije svega raditi na zanavljanju naših termoblokova i naravno ono što je najviše interesantno svakoj elektroprivredi, to su hidropotencijali.